Znači, štrajkujemo ovdje već 40 i koji dan, štrajk se vodi od 27.6.2017. Znači, štrajk je još u toku koji vršimo štrajk od glađu. Imamo urednu dokumentaciju koju smo predali za dobijanje taksi štanda za narednu godinu. Sva je uredna dokumentacija, ali sad počinje do nekih struktura vlasti, do podjele štandova, do čega se šta vrši ne znamo. A što se tiče obilaženja, niko nas ne obilazi kako smo se makli gore ispred opštine glavne, znači stavili smo se ovdje pred muzičku školu, da još niko nije došao konkretno da nas preupita ni kako smo, ni šta smo, ni kako naše porodice žive, nije od kojih razloga, to ne znamo zašto ne dolazi. To je što vam imam za sad reći, znači dalje uslova nema. Ne znamo, štrajk je do daljnjeg dok se ne riješe naši problemi. Znači, mi tražimo striktno posao za nas 9. Znači, naša inicijativa da dobijemo taksi štandove, svi smo iz Tuzle, svi smo rođeni u Tuzli. Znači, ponavljamo opet da imamo papire predavane po 7, 8, ima čak kolega koji imaju po 10 godina koji su predavali zahtjeve. Znači, kakva se sad struktura vlasti to vodi, kako papirologiju oni imaju ili nemamo uvidu, znači nema uvid, niko ništa ne daje. Naše znači da samo istrajemo i da tražimo posao taksi štandovi.